tri reformska zakona dobila podršku. Rezime dogovora državne vladajuće koalicije. Srđan Amidžić, novi ministar financija Bosne i Hercegovine. Novi zakoni nisu evropski. Odluke Narodne skupštine RS-a su pogažene u Sarajevu. Dodik je gospodar Bosne i Hercegovine. Da li su Dodikova nacionalna pitanja teren za uništavanje opozicije? Ima li razlike između vlasti i opozicije u RS-u? Može li PDP poraziti SNSD? Gost dnevnika Branislav Borenović. Okončana drama u Pakistanu, spašeno svih 8 putnika koji su bili zaglavljeni u kabini žičare. Ovo je Dnevnik 3 federalne televizije. Želimo vam dobro večer. Famozno najavljivani sastanak lidera državne koalicije iznjedrio je dogovor. U fokusu dana D dogovor o imenovanju kandidata SNSD-a Srđana Amidžića na poziciju državnog ministra financija. No ni trojka nije otišla praznih ruku. Tri važna reformska zakona dobila su podršku, a među njima i dugo očekivani zakon o VSTV-u. Još jednom je podcrtano da razgovor nema alternativu, a bit će nastavljen za 15 dana na domaćem terenu HDZ-a BiH. Buran dan na BiH političkoj sceni. Adresa sastanka lidera vladajuće državne koalicije Istočno Sarajevo, a povod postizanje dogovora. Domaćin Milorad Dodik i partneri vlasti ultimatume i zahtjeve zamijenili kompromisom. Na stolu ista pitanja kao na posljednjem sastanku, ali ovaj put umjesto obećanja povučeni su konkretni potezi. Potvrditi tri zakona, koji jedan je o Visokom sudskom tužilačkom savjetu, jedan drugi je o obusmanu i treći je o pristupu informacijama i izabrati ministra financija u savjetu ministara i jednako tako potvrditi izbor zamjenika predsjedavajućeg, odnosno člana kolegija. Prioritet sastanka Dodikov zahtjev za imenovanje novog ministra financija BiH Srđana Amidžića. Ispunjen, ali uz uslov trojke. Važni reformski zakoni dospjeli su na sjednicu zastupničkog doma državnog parlamenta. Eskalacija političkih odnosa deeskalirala je i iznjedrila intenziviranje odnosa. Dvije sedmice nas dijele od novog sastanka, ali uz zamjenu uloga. Domaćin narodni put političke partnere čeka u Hercegovini. Novim tempom, ako nastavimo, dodatak je ovo što nije rekao predsjednik Dodik, da ćemo u narednih 15 dana kao domaćin imati predstavnike grupacije stranaka trojke, ajmo treći uvjetno, tako da držimo jednu dinamiku i uvjeren sam da iz 8. mjeseca ne bi trebali izaći, a da u Domu naroda ne potvrdimo ova tri zakona. Usvajanje tri reformska zakona približilo bi Bosnu i Hercegovinu vratima Europske unije, ali je 14 ključnih prioriteta i dalje na čekanju. I to godinama. Sadan Čović uvjerava u cjelini mogu biti ispunjeni za 3 mjeseca. Iako o europskom putu BiH priča glasno, o pripremama za izmjene izbornog zakona i dalje šuti. Sa druge strane, trojka od dobro poznate parole ne odustaje. Razgovor nema alternativu. Da ova parlamentarna većina u dobroj vjeri želi da radi na ispunjavanju uslova Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropskoj uniji. Siguran sam da će to i naši partneri iz Brisela i iz Evropske unije prepoznati i da ćemo u narednom periodu imati jedan zamah. Iako najavljena u okviru dana D, sjednica vijeća ministara odgođena je za dan poslije. Sutra pred ministrima reformski zakoni, ali i Dodikov odranije poznat ultimatum. Podržat će zakon o sudu Bosne i Hercegovine, ali uslov je jasan. Odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda BiH. Čini se da SNSD ponovo određuje tempo i diktira uslove. Potvrđeni prijedlozi zakona o sudu BiH, izmjene dopune i da se utvrdi novi zakon o vinu i zakon o strancima i da se to uputi predstavničkom domu parlamentarne skupštine. A nakon prve stanice i potvrde u zastupničkom domu, sve odluke državnih lidera za koje su dali zeleno svjetlo bit će potvrđene na sjednici Doma naroda 30. augusta. Epilog sastanka neočekivani zaokret, intenziviranje razgovora, relaksacija odnosa i ubrzan put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. 15 dana nas dijeli od potvrde dobrih odnosa ili serviranja novih ultimatuma. Obećanja sa sastanka lidera ispunili su zastupnici u državnom parlamentu. Dugo čekani reformski zakoni usvojeni su nakon višesatne rasprave. Izmjene i dopune zakona o VSTV-u, slobodi pristupa informacijama i o ombudsmenu za ljudska prava usvojene su, a to je bilo ključno za napredak ka Evropskoj uniji. Ipak, ima i onih koji kažu da je sasvim moguće da sadržajem usvojenih zakona Evropska unija neće biti zadovoljna. U međuvremenu oglasila se delegacija Evropske unije i izrazila zadovoljstvo. Zanimljivo je da zastupnici iz vladajućih stranaka
nisu reagovali na žestoke opaske opozicionih zastupnika kada je riječ o usvojenim zakonima, bar ne za govornicom van sale. Da dostave podatke o imovini i o interesima. Ovo danas znači zapravo prvi korak koji će nama poslužiti da Europska komisija ocijeni napredak Bosne i Hercegovine na put ka Europskoj uniji. Da će biti objavljena imena i po pravoj i po bočnoj liniji tih svojih srodnika, ali taj sukob interesa jednostavno, dakle, nije kao takav eksplicitno naveden, nego su sebi ostavili prostor da pravilnikom urede preciznije ta pitanja. I to je prostor za zloupotrebe. Tako da ovaj zakon, otprilike ja bih ga usporedio sa tim kao da postavljate novi krov na polusrušenu kuću. Srđan Amidžić, kadar SNSD-a, imenovan je za novog ministra financija i trezora BiH. U prvom obraćanju nakon imenovanja kazao je da je njegov prvi cilj rješavanje operativnih zadataka koji se moraju završiti u vezi sa pripremama budžeta za narednu godinu. Opozicija uputila kritike, a stranačke kolege čestitke. Razumijem koja je obaveza i povjerenje mi dato i u ime svih onih koji smo predložili, prije svega partije iz koje ja dolazim i predsjednika Dodika, ali i gradskog odbora Banja Luka i predsjednika gospodina vlade Đajića. Ono što će biti moj prevashodni cilj jeste da operativni zadaci koji postoje unutar Ministarstva financija i trezora, koji se moraju završiti vezano za usvajanje, odnosno pripremu budžeta za narednu godinu, kao i ostale papire da koji čekaju na eventualni potpis, rješavamo u što kraćem roku. Sa ovog mjesta čestitati Miloradu Dodiku. Čovjek, ono što je zacrtao, naumio, evo na neki način i u djelo pretvara. Od Daytona do danas nikad nije bilo da je u jednoj političkoj paradigmi, u jednom političkom svjetonazoru imamo direktora uprave za indirektno oporezivanje i ministra financija iz jedne stranke. Ono što hrabruje jeste činjenica da sad imamo ispunjene sve uslove, kako zakonske, tako i ustavne, po pitanju rada savjeta ministara. I evo, imamo ponovo jedan novi impuls za nastavak svih onih aktivnosti o kojima smo govorili i na početku, evo i danas na ovom zajedničkom sastanku. Nikakve trgovine nije bilo. Ono što je bitno i važno jeste reći da je SNSD ovim potezom pokazao da smo mi i dalje jasno i čvrsto opredjeljeni za put ka Evropskoj uniji. Iako je prvim čitanjem izmjena i dopuna zakona o PDV-u bilo predviđeno da privrednici PDV plaćaju na kraju mjeseca, zakon je usvojen uz amandman SNSD-a kojim se promjena datuma ne prihvata. Uprava za indirektno oporezivanje, na čijem je čelu SNSD-a Zoran Tegeltija, dala je negativno mišljenje na promjenu datuma za uplatu PDV-a. Kao razlog su naveli ugroženost makroekonomske stabilnosti Bosne i Hercegovine, iako su ovakvu izmjenu tražili poslodavci. Mladen Bosić, kao predlagač ovih izmjena, izrazio je žaljenje zbog toga amandmana, ali ipak kaže da će preostale izmjene i dopune podržati, a njima je predviđeno da prag za ulazak u PDV sistem bude podignut sa 50 na 100 hiljada maraka. Bilježimo i reakcije poslodavaca Federacije BiH. Meni je žao što je to tako, zato što taj prijedlog ima osnova, a ima i namjeru da pokaže da institucije postoje tu zbog građana, pa i zbog tih privrednika i svih onih koji se bave knjigovodstvom, i da ne postoje građani zbog institucija, nego institucije bi trebale da služe građanima. Nažalost, ovdje u političkoj realnosti u Bosni i Hercegovini već odavno je suprotan princip funkcionisanja. Stvari niko u privredi ne razmišlja o ekonomiji, dakle jednostavno politike su se svele na to da u stvari svoje interese neke stranačke izgleda izguraju, a šta će biti sa privredom, šta će biti sa standardom građana, očito ih to puno baš ne interesuje. Usvojeni zakoni nisu evropski. Ovo je mazanje očiju Evropskoj uniji i domaćoj javnosti. Koalicija na državnom nivou je svrha sama sebi. Fokus rada im je na imenovanjima, podjelama fotelja i kupovini novih limuzina. Milorad Dodik je gospodar Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je u ozbiljnoj izolaciji. Nema mudrih odluka, a zadužujemo se na sedmičnom nivou. Odluke Narodne skupštine Republike Srpske su pogažene u Sarajevu.
Ovako se Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, politički obračunava sa Dodikom u RS-u i njegovom koalicijom na državnom nivou. No, često su stavovi Borenovića identični Dodikovim. Pravda to nacionalnim jedinstvom. Ima li razlike između opozicije i vlasti u RS-u? Večeras dajemo riječ političaru kojem su danas u parlamentu zabranili da govori. U Banjalučkom studiju dobro večer želim Branislavu Borenoviću. Dobro večer, pozdrav naravno vama i vašim gledalcima. Evo iz Banja Luke, stigao sam prije 10 minuta. Tačno na vrijeme i po dogovoru. Gospodine Borenoviću, da probamo da rezimiramo nekako današnji dan. Krenut ćemo od sastanka zapravo državne koalicije SNSD-a, HDZ-a i predstavnika stranaka Trojke u Istočnom Sarajevu. Kako vi vidite tu koaliciju? Kako vidite ovaj sastanak? Dakle, konkretna saradnja. Je li dijalog pobjedio ono na čemu insistira Trojka? Je li Dodik postao kooperativan? Je li Dragan Čović optimističan ili preoptimističan kada kaže da ovih 14 prioriteta mogu dogovoriti u roku 2-3 mjeseca? Dakle, kako rezimirati današnji dan kad je riječ o sastanku? Pa klasična politička trgovina. Ono što smo imali priliku da vidimo mnogo puta nakon nekoliko mjeseci uzavrele političke scene, ogromnih tenzija, haotične situacije, sukoba, koji naravno opterećuju sve građane, koji na neki način utiču i da desetine i stotine hiljade ljudi u tom prostoru, među prostoru, odlaze iz ove zemlje, da investitori ne dolaze. Danas se desio jedan logičan politički trgovački dogovor. SNSD i Dodik su dobili fotelju ministarsku, Trojka je dobila 3 bajata ili da kažem isprazna, dosta prazna evropska zakona koji u suštini imaju evropske naslove, ali kada pogledate sadržaj, u njemu nema ništa toliko posebno, pa čak je i besmisleno govoriti o zakonu, izmjenu dopunama zakona o Visokom sudskom tužilačkom savjetu u kojem imate član 26 koji jasno kaže da se ovim današnjim zakonom obavezuje parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine da u roku od godinu dana donese isti zakon koji će biti usklađen sa evropskim standardima u skladu sa zahtjevima Evropske unije vezano za članstvo Bosne i Hercegovine u istu tu uniju. Zamislite koliko je to besmisleno da usvajate zakon kojim se obavezuje da ćete za godinu dana usvojiti isti taj zakon koji će tada trebati biti usklađen sa evropskim standardima. Da ne govorimo o sadržaju ovih drugih zakona koji su potpuno negirali ili izbacili ono što je tražio i nevladin sektor, što su tražili i mediji vezano za zakon o slobodi pristupa informacijama i taj dvostepenost u procesu, žalbenom procesu gdje je traženo da ne bude savjet ministra taj koji će formirati drugostepeni žalbeni organ, nego da to bude ombudsman ili neko drugi po tom pitanju i da ne govori naravno o zakonu o ombudsmenu koji je prije, koliko ja znam, nekoliko sedmica SNSD bio protiv, danas je za. Znači jedna klasična politička trgovina i nemojte samo da se pravimo toliko naivni da zaista vjerujemo. Ja mislim da je paradoksalno, apsurdno slušati Dodika koji priča o evropskoj agendi ili o, ne znam ja, evropskom putu Bosne i Hercegovine, kada svi znamo da on i slični njemu, pa isto i Čović i ostali, se boje evropskih pravila, evropskog reda, evropskih standarda, uređene zemlje u kojoj institucije rade svoj posao. I ja mislim da oni, kada pričaju o Evropi, prste drže ovako sa namjerom da suštinski nikad ne budemo dio uređenog društva. I zato ovo danas bila jedna klasična podjela plijena. Meni fotelja, vama 3 polovna evropska zakona, što je neko danas dobro rekao u parlamentu. I ovdje su trenutno na dobitku, ajmo reći, politički igrači, ali jedini koji je sigurno na gubitku, po ko zna koji put u čitavom ovom političkom procesu je Narodna skupština Republike Srpske i ti ljudi koji su tamo izglasali određeni. Da, ajde da probamo, već ste spomenuli zakon o VSTV, ukazali ste da je to besmislen zakon, da on nije evropski, sad ste obrazložili vaše utemeljenje za takvo mišljenje. Kada je riječ o zakonu o PDV-u, Mladen Bosić je tražio da se uplata PDV od strane poslodavaca vrši kraj mjeseca, vidjeli smo SNSD nije na to pristao, njihov Zoran Tegeltija je
tako nešto odbacio u ime uprave, ali je li kompromis, je li dobro rješenje pronađeno upravo u ovome da se u fiskalni, odnosno u PDV sistem ulazi ne sa 50.000, nego sa 100.000 maraka prometa? Pa to je sigurno jedno dobro rješenje. Tako je već, takva rješenja su već primijenjena svugdje u regionu. Logično je da nakon toliko vremena taj prag za ulazak u PDV sistem se pomiri sa 50, čak je trebalo ići na 150.000 konvertnih maraka, ali evo 100.000 maraka, to je nešto što je zaista dobro i to je jedan od rijetkih zakona koji smo evo uspjeli da usvojimo u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Znate, smo nekoliko puta pokušavali i usvajali zakon o akcizama, o ukidanju akciza na 6 mjeseci, da smo usvajali čak i zakon koji se smanjuje stopa PDV-a sa 17 na 5% na osnovni životni namirnice. Svaki put je to bilo oboreno u Domu naroda od strane SNSD-a i HDZ-a. Danas nije prihvaćeno, to jest amandmanom SNSD-a je izbačen onaj dio koji se tiče pomiranja plaćanja PDV-a sa 10. na kraj mjeseca, što je bio zahtjev poslovne zajednice zaista već dugo vremena, ali u svakom slučaju to su zaista neke minimalni pomac, toliko mali, toliko siti da se mi radujemo i tome. Pazite, mi se danas radujemo svakoj maloj, minimalnoj stvari koja se uradi, pa tako i da pomirimo eto taj prag za ulazak u PDV sistem sa 50 na 100.000 koji će omogućiti nekim malim biznisima da ne ulaze u PDV sistem, da imaju mogućnost da do tih nekih 100.000 budu van PDV sistema, što olakšava uglavnom nekim zanatskim radnjama, nekim malim, manjim privrednim subjektima, ali u suštini nema nekih značajnijih pomaka. Nažalost, te neke simbolične, dobre izmjene predlažu isključivo poslanici opozicije. Mi nismo dobili ni jedan konkretan sistemski, ekonomski, reformski zakon koji treba da dođe od savjeta ministara, osim zahtjeva za parama, za budžetima koji su rekordni ove godine. Budžet Bosne i Hercegovine, zajednička institucija, 1.300.000.000. Svaki dan čitamo da se kupuju nove limuzine po stotine hiljada konvertibilnih maraka. Svaki dan gledamo kako se imenuju direktori, kako se zapošljavaju novi ljudi. I evo, novi vidimo ministri, kako se evo, na neki način popunjavaju novi, kako se popunjavaju novi ministri. I moram reći da je prvi zadatak novog ministra, nije ovo što on rekao, prvi zadatak novog ministra je da obezbijedi kupovinu zgrade za potrebe uprave za indirektno oporezivanje, pošto on u isto vrijeme će biti predsjedavajući upravnog odbora od, naravno, kuma, kažu tako, da je taj čovjek čije preduzeće traži 100 milijuna maraka za zgradu, je navodno kum Milorada Dodika, prvog čovjeka SNSD-a, i to će biti ključna uloga ministra Amidžića. Mi to svi znamo, ja sam danas govorio o tome u parlamentarnoj skupštini, svi su naravno pognuli glavu, niko nije imao adekvatan odgovor da mi da obrazloženje da li ministar zna da smo mi prije 2 godine u istom ovom predstavničkom domu obustavili, to jest izglasali da se obustavi javna nabavka za zgradu po toliko astronomski visokim cijenama, da je to nenormalno visoko i da je to nepotrebno, da se mogu obezbijediti mnogo dobri objekti, zgrade po cijenama koje su bile planirane za UIO, prvo 37 milijuna pa čak sa 70 milijuna, međutim oni idu do tih nekih famoznih 100 milijuna, nikad kraja toj onako gramzivosti i potrebama da se narodni novci jednostavno obezbijede za neke poluprivatne ili, da kažem, poslove bliske tim vladajućim strukturama. Gospodine Moreneviću, možda je ključno pitanje, kako to zapravo Miloradu Dodiku prolazi? Šta on i da li on išta daje za uzvrat? Pa pazite, vjerovato, pa on je, ja sam rekao i danas, da je on zaista, ja moram reći, svjetski prvak u manipulacijama, u prevarama, u fasciniranju pojedinih ljudi, pravljenju velike frke, ti neki divni zavjesa, bomba, ne znam, nije mobilizacije, ratova, sukoba, ma šta smo se naslušali od njega u zadnjih nekoliko mjeseci, pa samo uzmite izjave u zadnjih nekoliko mjeseci, pa uzmite dan po dan, pa ćete vidjeti da se čovjek zapita, čekaj malo, je li ovo David Copperfield, je li ovo iluzionista broj jedan ili ovo čovjek koji treba da vodi brigu o svom vlastnom narodu. Ali on očigledno fascinira te neke svoje političke sagovornike. Trojka mu je dala tu mogućnost. Dali smo mu 4. delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. On je 4 godine apsolutni vladar po pitanju zakonodavstva. Ništa ne može proći u Domu naroda bez njega. Oni su mu povjerovali.
tražili ste, gledajte, evo vam ga, nas ne može prevariti, mi ćemo ostati dosljedni našim politikama i naravno da ćemo nastaviti da izdajemo njegove i lopovluke njegove ekipe i sve one prevare kojima se služi u, evo, godinama pa decenijama i na određen način, po meni, zaista jedna vrsta poniženja, degradiranja, gaženja zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske, sve onoga što je radilo ovdje u Banja Luci čitavo to vrijeme. Da ste vi, gospodine Borenoviću, dali smo vam riječ koja vam je na neki način danas bila uskraćena. Dakle, oduzeta vam je riječ od strane predsjedavajućeg Marinka Čavare iz HDZ-a. Vi ste oštro reagovali na takav postupak. Šta je razlog tome? Kasnije ste objašnjavali, tražili ste da se na dnevni red stavi pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Zbog čega ste na tome insistirali? Pa pazite, mi smo ovdje imali dve vrlo žustre posebne sjednice Parlamenta Republike Srpske u drugoj polovici juna mjeseca. I na obe te posebne sjednice su ključni zaključci bili od strane dvotrećinske većine, pa čak i jednog dijela opozicionih političkih partija koji su rekli, evo, okej, mi podržavamo da se konačno riješi pitanje Ustavnog suda i da se strane sudije zamijene domaćim, jer mislim da je to nešto što na kraju krajeva treba da uradimo, da je to odraz, odraz kredibiliteta jedne zemlje, demokratskih tih principa na kojima počinjemo i da Bosna i Hercegovina treba da bude u domaćem vlasništvu. Vi znate da su tada, doneseni vrlo, vrlo striktni zaključci odluke Narodne skupštine od strane, predloženo strane SNSD-a i lično Milorada Dodika, da apsolutno, prioritetno je i hitno donošenje zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine prije bilo kojeg drugog europskog zakona, pa čak je dodana i rečenica da se zadužuju predstavnici Republike Srpske u zajedničkim institucijama u Sarajevu, da ne razgovaraju, da uopšte ne razgovaraju o evropskim zakonima iz 14 prioriteta Evropske unije, dok se ne riješi pitanje i ne donese zakon u Ustavnom sudu, pa čak i riješi pitanje kancelarije OHR-a. To su bili zaključci koje su usvojili ljudi iz SNSD-a, iz vladajuće koalicije. Moje je danas samo bilo pitanje, ok, u redu ljudi, gdje je taj zakon? Čekajte malo, vi 2-3 mjeseca palite političku vatru, dovodite nas do nekog vrste političkog nervnog sloma, mediji, sluđivanje, mrcvarenje. I odjednom danas niko ne smije spomenuti Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Pa čak Čavara ne dozvoljava da postavimo to pitanje, da pitamo bar ove ljude koji dolaze iz SNSD-a, iz Republike Srpske, gospoda draga, gdje je zakon Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine? Pa to ste donijeli odluku u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Gdje je zapelo? Zašto nije prva tačka dnevnog reda? Zašto taj zakon nije broj 1? Pa onda ćemo nastaviti s ovim polovnim zakonima koji imaju oznaku E. Međutim, to je bilo jednostavno zabranjeno govoriti, kao da vi ne smijete reći, saopštiti istinu i da na taj način vladajuća koalicija, okupljena oko i SNSD-a, i HDZ-a, i trojke, imala je neku vrstu, znate ono, zavjet čutanja. Ne spominji zakon o Ustavnom sudu, to je tabu tema, to se ne smije govoriti, to se treba zabraniti čak narodnim poslanicima da prilikom rasprave, pazite, o dnevnom redu, postavimo pitanje, izvinite, molim vas, a gdje je zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, zbog kojeg zamalo nije izbio, da kažem, ne znam, nija politički rat u ovoj zemlji, zbog čega smo imali posebne sjednice i zašto je na kraju krajeva Milorad Dodik i SNSD, zašto su pogazili odluke parlamenta ovdje u Banja Luci, zašto su jednostavno na određeni način obmanuli, prevarili, slagali vlastiti narod, neka nam objasni samo gdje se nalazi taj zakon. Ali gospodine Borenoviću, činjenica je da nije ovo, to što kažete, nije ovo prvi put da Milorad Dodik, SNSD, na neki način izignoriše odluke koje su prethodno donesene u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Pritom, često je imao i podršku opozicionih stranaka, u tome naravno pravdajući to nacionalnim pitanjem. Vi ste nedavno kazali da je Milorad Dodik gospodar Bosne i Hercegovine. Je li to teza koja je utemeljena na upravo ovom o čemu sad govorimo? Pa vi znate da mi smo jednostavno pod snažnim udarom režimskih medija ovdje u Republici Srpskoj od strane istog tog SNSD-a, njihovih medija, koji nas prozivaju svakakvim kvalifikacijama, na kraju se ispostavi da je izdajnik, veleizdajnik i da je u suštini Milorad Dodik lažnjak, falsifikator, prevarant.
i da sve što je ono radio ovdje u parlamentu je iznevjerio, pogazio, evo, današnji primjer. Pa da ne govorimo o brojnim primjerima vezano za najavu vojska, UIO, Republike Srpske, Visoki sudski tužilački savjet, nezavisnost, čudesa razno razna, međugranična linija, razgraničenje, evo sada zakon Ustavnog suda, ako tog nema, nema ničega drugog. I sve ono što se dešavalo. I na određen način, zašto sam rekao, ali to može da radi. To može da radi isključivo sada i sa svojim koalicijalnim partnerom u Sarajevu, jer je on zaista gospodar vladajuće koalicije u Bosni i Hercegovini. Gospodar Bosni i Hercegovini, jer je dobio ono što je tražio na kraju, nakon onih izbora koji su bili obilježeni brojnim falsifikatima i manipulacijom. On je dobio od trojke, od SDP-a, konkretno. Od Nikšića je dobio četvrtog delegata u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ali činjenica je da je dobijao ranije i podršku i od opozicije u Banja Luci, od njegove opozicije, to jeste i od PDP-a i SDS-a, dobijao je podršku za neke stvari, iako ste ranije govorili da nećete dati podršku, da ste više puta izigrani. Na koju, da kažemo, evo, žargonski foru Milorad Dodik s vama to odigra? Pa pazite, nekoliko puta, evo možemo navesti na prste jedne ruke da je za neke zaključke, evo konkretno PDP zaista je vrlo, vrlo pažljivo pratio u posljednje vrijeme na posljednjim sjednicama kako ćemo se odnositi prema predloženim stvarima, jer smo bili mnogo puta naravno obmanuti i što se tiče PDP, ja mislim da smo mi vrlo, vrlo rijetko davali saglasnost, isključivo smo davali saglasnost za određene stvari koje mislimo da su logične. Mi zaista mislimo da je potrebno donijeti zakon Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine na neki način troje stranih sudija zamijeniti sa domaćim ljudima na način kako se to radi za ovih preostalih šest koje treba da izaberu, koje biraju i Narodna skupština i Parlament Federacije. To je neka vrsta ustavne kompozicije koja je logična. Ali na način kako to priliči normalnim demokratskim društvom, uz neku vrstu dogovora, a ne uz neku vrstu konstantnog pritiska, sukoba, tenzija, teorija haosa, pravljenja svađe, optuživanja, kako to radi Dodik. I ja mislim da je po mene jako licemjerno, nekorektno. Čak od strane pojedinaca iz vladajuće trojke koja pravda ili opravdava svoje postupke zato što su u vlasti sa takvim SNSD-om, govoreći kako je, znate, opozicija radikalnija od SNSD-a. Zamislite tako reći od strane i ostati živ, od strane pojedinih lidera vladajuće trojke koji naravno pokušavaju opravdavati i tražiti izgovor za svoj neuspjeh zato što su ušli u ralje, u šake čovjeka koji ih maksimalno iskorištava i koji sa njima trguje, jer to najbolje zna da radi, koji istrguje neku fotelju, da njima nekoliko tih sitnih zakona, naravno svaki put istrpi Narodna skupština i Republika Srpska koja ostaje izolovana, koja ostaje ekonomski slabija, koja trpi te, po meni, snažne, neprincipijelne udare koje upravo najviše vrši vladajuća stranka i lično Milorad Dodik ovdje u Republici Srpskoj. Pa ja sam rekao danas, ali evo ako dozvolite. Volio bi s vama o budućnosti PDP-a, izlazite na Megdan Dodiku, ali volio bih da malo govorimo i o vašoj stranci, onome šta ćete raditi u narednom periodu, no samo prije toga, molim vas, kratko da mi odgovorite, nemamo još mnogo vremena, šta se trenutno dešava u Republici Srpskoj? Konkretno, 600 miliona maraka iz Brisela nije ni marka otišla u Republiku Srpsku. Četiri važna infrastrukturna projekta obustavljena su od strane Njemačke. Dakle, vi ste rekli negdje da je u medijima ranije da je Republika Srpska pod sankcijama, odnosno pod izolacijom. Kakva je financijska tu konstrukcija? Da li ovaj odlazak Dodika u Mađarsku je zbilja projekti, saradnja, izlazak Republike Srpske na međunarodnu scenu ili je prosto traženje novih miliona za vraćanje prethodnih zaduženja? Vrlo kratko. To je naravno pokušaj vladajuće stranke da jednostavno izađe iz ove situacije u koju su nas doveli. Sve ovo što ste rekli je tačno. Republika Srpska se nalazi u svojoj vrsnoj izolaciji. Pazite, jedan od naših najvažnijih spoljno-trgovinskih partnera, jedna od najjačih zemalja u Evropi, u svijetu, Njemačka, s kojom ostvarujemo najveći izvoz
jedan od najvećih izvoza među pet zemalja koji učestvuju sa najvećim uvozom i izvozom od ukupnog spoljno-trgovinskog prometa i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, storira 4 projekta. I zamislite vi da oni kaže, znate, oni imaju para, pa onda kaže to je zbog Šmita, pa onda kaže posvađala se njemačka banka sa njemačkom vladom. To su nevjerojatni izgovori, pokušaj da se opravda stanje u koje su nas doveli. I kojima neko povjeruje? Ja u to ništa ne vjerujem, ja samo znam da vlast predvođena SNSD-om vodi Republiku Srpsku u lošem pravcu. Od 600 miliona koje je Evropska unija dodijela grant bespovratnih sredstava Bosni i Hercegovini, niti jedna marka nije otišla Republici Srpskoj. Republika Srpska se skoro svake sedmice zadužuje na berzama ili kroz kredite po kamatnim stopama koje su preko 6%, koje su nenormalno visoke. Kako stoje stvari sa ostalim zemljama koji na potpuno na dvostruko jeftiniji način dolaze do finansijskih sredstava. 46.000 ljudi nema plaćene poreze i doprinose, od čega najveći broj zdravstvenih radnika, pa se koji je to apsurd, nemaju uplaćene doprinose, ne mogu da se liječe. To su stvari koje ne govori Branislav Borenović, to su zvanične stvari sa kojima se slažu i koje iznose i ljudi iz vlade Republike Srpske. Pa ministrica financija je prije neki dan rekla da, jasno je, tačno je da ovo nas košta, da su ovo neka vrsta tihih sankcija koje nisu javne, ali koje utiču na financije Republike Srpske. I zato ja govorim da ta politika 4 mjeseca sukoba, konflikta, inačenja, velikih stvari, pompeznih najava i onda 2 dana nekog mira, primirja, pa ćemo opet imati, tako znate, te neke valovite procese u kojima nekoliko mjeseci ste u sukobu, 1-2 dana se primirite ko fol nešto evropska agenda, to sve troši. Troši ovu zemlju, ali vjerujte, troši Republiku Srpsku najviše, ali troši Bosnu i Hercegovinu. Gospodine Borenović, gdje u tome je šansa BDP-a? Gdje u tome je šansa BDP-a? Do sad je niste baš iskoristili. Dakle, šta mijenjate u vašem pristupu? Kako, na koji način da dođete do većeg broja birača, ali na vašu stranu? Mi ostajemo dosljedni našim politikama. Borit ćemo se za istinu, za pravdu. Govoriti potpuno otvoreno o svim anomalijama u društvu. I vjerujte, mi imamo ogromnu podršku građana. Ovi posljednji izbori su pokazali da je Milorad Dodik pokrao izbore. Vi znate da je kontrolno brojanje pokazalo i izvještaj koji nikad nije objavljen, čuo ste da su ga skoro objavili Centralne izborne komisije negdje na sajtu, trebate ga tragati, da je 70.000 glasova na neki način nestalo, pokradeno. A razlika je ta formalna, po nama, koja je zaista skandalozna, bila negdje oko 26.000 glasova. Pa vi znate kolike su manipulacije u izbornom procesu, koliko je zatrovan izborni proces, koliko se mi trebamo prvo boriti za fer i poštene izbore, ne odustati od namjere da zaista rezultat izbora odraz bude stvarne volje građana, a ne oni koji broje glasove. Pa to je toliko je primjera koji su toliko očigledni i koji se dešavaju u cijeloj Bosni i Hercegovini. Pa imamo gradove gdje je iz sela, gdje je izlaznost preko 90%, možete znam 90% ljudi na selima gdje ne živi niko, izađe i 90% njih glasa za Dodika i za SNSD. Toliko je tih primjera koji su očigledni, mi nećemo to naravno, ne opravdava nas, moramo imati bolju kontrolu, moramo tražiti ljudi, nije lako ih naći, tamo gdje ih imamo, tamo pobjeđujemo, kao što je evo Banja Luka, Bijeljina, tamo gdje zaista postoji jedna ozbiljna baza opozicionih političkih partija koji zajedno, udruženo, mogu da se bore protiv svih tih izbornih prevara. I ono što je najvažnije, glas. Glas naroda koji ide i preko nas. Mi o ovim stvarima govorimo potpuno jednako i danas i prije 5 mjeseci i prije godinu dana. Imamo za svaki ekonomski izazov rješenje. Imamo rješenje za brojne kredite, kredite za zaduženje. Kako, na koji način restrukturirati, kako reprogramirati ove velike kredite, kako da ta godišnja rata kredita u jednom budžetu godišnjem bude mnogo manja nego što je danas, kako dovesti nove investitore, kako osloboditi Republiku Srpsku da ne bude izolovana. Sve su to stvari kojima se mi bavimo i koje mi govorimo. I vjerujte, imamo podršku ljudi, imamo ogromnu podršku ljudi. Ja mislim da vi živite u zabludi. Vi živite u jednoj velikoj, moram reći, upravo jedan dio medija, ne konkretno, ali jedan dio medija, pa čak jedan dio ljudi koji živi u tom nekom političkom svijetu, živi u zabludi da je Dodik jak.
Jak je zato što ga drže pojedinci, upravo pojedinci koji su evo i danas sa njim u vlastima, prije nekoliko godina bio to SDA, koji su jasno priznali da su pogriješili što su poklonili četvrtog delegata u Domu naroda i ključ u ruke zakonodavstva Bosne i Hercegovine upravo SNSD-u, to sad radi trojka. Ok, da li su oni naivni? Da li su oni nasili na tu njihovu priču? To je njihova stvar, mi nismo. Gospodine Varenoviću, da, ali činjenica je da je Dodik jak onoliko i koliko je njegova opozicija slaba. Za kraj, vrlo kratko, može li PDP pobijediti SNSD? Molim vas, samo da kažem i to, vrlo jasno da kažem. Hajde. Evo, uzmemo cijeli region Zapadu Balkana. Gdje je najjača opozicija u Republici Srpskoj? Gdje je ostala principijelna, dosljedna, na ivici sa ovakvim izbornim prevarama da prevagni. U Republici Srpskoj, pogledajte ostale zemlje, pogledajte i Makedoniju, pogledajte i Srbiju, pogledajte i Albaniju, pogledajte i Crnu Goru, pogledajte i Federaciju, pogledajte Hrvatsku, evo pogledajte Federaciju. Koja je opozicija u Federaciji? Gdje je opozicija u Federaciji? Glasna SDA danas, izvinite, vrlo glasna. Opozicija u Republici Srpskoj je jedna od najjačih u regionu i ostala je, bez obzira koliko je nas koji smo istaknuti, ali ja sam ubijeđen da mi, ako ostanemo principijelni, dosljedni u toj našoj borbi za istinu i pravdu, da govorimo svim tim anomalijama potpuno otvoreno i ljudima koji sjede u međunarodnoj zajednici, i onima koji sjede u institucijama, i onima koji sjede u vladajućim koalicijama, jasno, mi se jedini nismo promijenili, gospodo draga, mi smo ostali isti i nećemo odustati. Pobjedili smo dva velika grada, imamo brojne izazove, Banja Luka, Bjeljina, nije bilo jednostavno. Pobjedili smo i na ovim izborima, da se razumijemo, i za predsjednika Republike Srpske. To je potpuno jasno, naš kandidat je apsolutno pobjedio, to svi znaju, ptice na grani. Međutim, naravno, ostali smo neki način sami, moramo i mi da nekako strateški promišljamo kako u narednom periodu, ali to su stvari koje mi rješavamo unutar, naravno, i unutar PDP-a, unutar opozicije političkih partija. PDP neće odustati, to nemojte imati dilemu. Da, apsolutno da nemam nikakvu dilemu i biti opozicije. I pobijedit ćemo. To je bilo moje pitanje. Evo, čuli smo odgovor, pobjeđen. Prije ovog razgovora pitali ste koliko imamo vremena. Ja sam kazao 25 minuta, rekli šta ćemo toliko dugo pričati. Vjerujem da imamo još mnogo tema, stoga bit će prilike da nastavimo ovaj razgovor. Hvala vam lijepo za sada. Hvala vam, bilo mi je zadovoljstvo. Bio je Branislav Burenović, predsjednik PDP-a iz Banja Luke. Prezentovani su i rezultati rada prvih 100 dana Federalne uprave policije. Povjerenje građana je vraćeno, poručio je resorni ministar Ramo Isak, te istakao kako su brojne akcije provedene uspješno i da je od nemjerljive važnosti kontinuirana saradnja koju ova institucija ima sa Europolom. Federalna uprava policije uključena je u rad na predmetima Sky i Anom aplikacija. Podneseno je 79 izvještaja o počinjenim krivičnim djelima protiv 111 osoba. Također, ojačan je i rad Centra za forenzička ispitivanja, te potpisani brojni ugovori na unapređenju međukantonalne policijske saradnje. Veliki broj akcija je urađeno zajedno sa Europolom, veliki broj akcija je urađeno s velikim brojem kantona i sad odgovorno ovdje izjavljam, sve jedna je akcija uspjela. Vidite sve akcije koje su vođene protiv određenih naših službenika. I tu smo učestvovali. Zašto? To znači za nas nema nedodirljivi. Svoje primarno opredeljenje usmjerio sam u unapređenju posebno pravnih propisa, kadrovske popunjenosti i materijalno-tehničke opremljenosti ovog policijskog organa, kao i poboljšanju statusa posebno policijskih službenika koji profesionalno obavljaju poslove i zadatke. Iako je uspostavljena efikasna saradnja među kantonima, jedan od zajedničkih problema koji opterećuju njihov rad je nedovoljan broj policijskih službenika. Kantonalnim MUP-ovima je naloženo da što prije raspišu konkurse za prijem novih službenika, a upravi dostave spiskove s ciljem njihove obuke. Omogućit će nam da napravimo kapacitete smještaja negdje između 500 i 600 kadeta, to znači u toku godine bi mi izbacivali između 1000 i 1200 kadeta i to je onda onaj broj koji će popuniti sve nedostatke. Inače, u toku je obuka 343 polaznika za čin policajca i 45 za čin mlađi inspektor koji će svoju dužnost obavljati u kantonalnim MUP-ovima. Za njihovu obuku izdvojeno je 4 miliona maraka. Ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Ramo Isak komentarisao je i navodne propuste policijskih službenika Tuzlanskog kantona u slučaju trostrukog ubistva u Gradačcu. Potvrdio je da tužilaštvo još vodi istragu. Kad dobijemo informaciju da neka lica
policajci, da li su to inspektori ili tako dalje, da sad ne ulazimo u ovu suštinu, na bilo koji način doprinose ili ne doprinose sigurnosti građana, mi odmah uključujemo alarm, imaju odjeli posebni koji su za to i koji se bave i rade, jer nijedno lišenje slobode nije to desilo se preko noći. Veoma ružna je slika lišiti policajce u uniformama, ali je i jasna poruka da ni policajci ne mogu da budu zaštićeni ako rade nezakonito. Samo iz tog razloga je ta poruka poslana. Onaj kogod radi krivično djelo, za nas je kriminalac, ako je našim redovima, to je kriminalac koji je našim redovima i mi ćemo s njima obračunati. Mi nećemo dozvoliti da bilo ko sramoti uniformu. U nastavku dnevnika vijesti iz svijeta. Sretnim završetkom okončano je spašavanje 8 putnika zarobljenih u gondoli žičare na sjeveru Pakistana, zaglavljene na skoro 300 metara visine. Akcija spašavanja sedmero djece u dobi od 10 do 15 godina i njihovih učitelja trajala je više od 15 sati. Većina planinskog područja na sjeveru Pakistana nema putnu infrastrukturu i u većem dijelu oblasti žičara se koristi za prijevoz, prijenos vode ili namirnica. Većinu su napravili sami stanovnici. Vlada je nakon ove nesreće naredila nadležnim službama da pregledaju sve žičare kako bi se uvjerili da su sigurne za upotrebu. Osjećam olakšanje sada kada su, hvala Bogu, sva djeca uspješno i sigurno spašena. Sjajan timski rad vojske, spasilačkih službi, lokalne vlasti kao i mještana. Europol je u zajedničkoj akciji sa hrvatskom, srbijanskom, španskom i italijanskom policijom presjekao lanac trgovine drogom i zaplenio više od 700 kg kokaina. Uhapšeni su i članovi kriminalne organizacije koji su preko Kanarskih otoka krijumčarili velike količine kokaina iz Južne Amerike prema Europi. Među njima jedan hrvatski, jedan srbijanski državljanin povezan sa takozvanom balkanskim kartelom. Istraga koja je počela u martu 2022. godine bila je usmjerena na plovilo s poljskom zastavom sa privremenom bazom na Kanarima za koje se sumnjalo da ga koriste za prijevoz kokaina. Nekoliko regiona, uključujući periferiju Atine, alarmirano je zbog mogućeg izbijanja šumskog požara. Stotine vatrogasaca i dalje pokušavaju obuzdati vatru koja danima gori van kontrole blizu grčke granice s Turskom. Visoke temperature i jak vjetar šire požar, zbog kojeg je izvršena evakuacija iz 8 sela i bolnica. U toj oblasti, zahvaćenoj šumskim požarima, pronađeno je 18 tijela. Nakon požara u Aleksandropolisu tokom inspekcije i pregleda vatrogasna služba je pronašla tijela 18 osoba u blizini jedne kolibe. Imajući u vidu da nije bilo prijava o nestalim lokalnim mještanima ili turistima, istražuje se mogućnost da je riječ o tijelima osoba koje su u zemlju ušle ilegalno. Želim napomenuti da je od jučer izvedeno 112 evakuacija. Sutra u našoj zemlji sunčano i toplo. Jutarnja temperatura od 18 do 24, na jugu do 29, a dnevna od 33 do 38, na jugu zemlje do 40 stepeni. Neodgovorni pojedinci povrijedili su labuda na vrelu Bosne, simbola ovog područja. Ovo su slike koje su objavili iz kantonalne javne ustanove za zaštićena prirodna područja Sarajevo. Navode da su sve mjere za zbrinjavanje životinje poduzete i srećom labud nije životno ugrožen. Onaj ko je u stanju da povredi životinju, u stanju je da to učini i čovjeku. Laku noć.